Tradicionalno na Vaskrs, najradosniji hrišćanski praznik, Jagodinu je posetio vladika šumadijski Jovan, koji je u crkvi svetih apostola Petra i Pavla služio arhijereskopashalno večernje, zatim je izabrao najlepše ukrašena vaskršnja jaja, a obeležavanje Vaskrsa završeno je kulturno-umetničkim programom u porti crkve. Vladika Jovan je u svojoj besedi rekao da nema veće radosti ni na ovom ni na onom svetu od vaskrsenja Hristovog, zato što je on svojim vaskrsenjem pobedio smrt, pobedio đavola i pobedio greh. Ako ne bi bilo vaskrsenja, onda zaista, braćo i sestre, ništa ne bi bilo istinito. A vaskrsenje je istina nad istinama. Vaskrsenje je, braćo i sestre, koje nas stalno uverava da ćemo i mi vaskrsnuti o sveopštem danu vaskrsenja, a to znači da Bog nije čoveka stvorio za smrtnost, nego za besmrtnost. Nije ga stvorio za prolaznost, nego za večnost. I to treba da imamo stalno na umu, braćo i sestre, da smo mi stvoreni za večnost. Jer ako nema večnosti, onda život nema smisla. Nema smisla. Onda živimo kao one beslovesne životinje. Ali mi nismo to. Mi smo ikona Božija. Mi smo slika Božija. Mi smo prilika Božija, braćo i sestre. I zato čovek ne može da prodre, da tako kažem, u tajnu života i ovoga i onoga sveta. Bez vere čovek ne može, braćo i sestre, ni da shvati značaj vaskrsenja Hrista. Službi je prisustvovao veliki broj vernika, sveštenstvo, predstavnici crkvenih opština i grada Jagodine. Vladika Jovan je uručio nekoliko priznanja i zahvalnica, kao i orden vožda Karađorđa Novici Mitkoviću iz Jagodine, u znak priznanja za veliku ljubav prema Svetoj crkvi. Vladika je zatim u pratnji gradonačelnika Jagodine Ratka Stevanovića u porti crkve tradicionalno izabrao najlepše oslikana vaskršnja jaja, koja su ukrašavala deca iz jagodinskih osnovnih škola i vrtića uz pomoć svojih nastavnika i veroučitelja. Praznično druženje nastavljeno je koncertom Kulturno-umetničkog društva Filigran i nastupom Danice Krstić.